لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد زاهر وبرد الله سبحانه وتعالى إنك السلامات السلام عن يقوه بوصنك بوصنيك أمينيك محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika, alejhi salam, na pravom putu do sudnjeg dana. Allah subhanahu wa ta'ala je poslije stvaranja čovjeka i ukazivanja te blagodati ljudima, čovjeku podario još neke od svojih blagodati bez kojih čovjekov život na ovom svijetu ne bi bio zamisliv. Jedna od najvažnijih blagodati jeste ta da je Allah čovjeku kojeg je stvorio za svog namjesnika i halifu na zemlji, da mu je slao poslanike i objavljivao knjige. Tako objašnjavajući čovjeku šta od njega on kao njegov gospodar želi na ovom svijetu. Poslanici su živi primjer onoga što Allah želi od nas. Oni su ti koji su nam propise Allaha subhanahu wa ta'ala primijenili u praksu i pokazali nam kako treba da izgleda jedan musliman, jedan vjernik. Islam nije teorija. Možemo zamisliti da je Allah objavio Kur'an bez poslanika. Onda bi se mi razišli na tolike i tolike frakcije, jer nam niko nije mogao to protumačiti. I pokazati primjerima na što se misli. Ali poslanik alejhiselam je svom sunnetom protefsirio Kur'an. I pokazao nam praktično šta je to Islam koji Allah od nas traži. Ova vjera nije moj tvoj čef. Nije moje tvoje razumijevanje, niti moj tvoj interes. Ova vjera je vjera koju je Allah objavio preko svog poslanika na jedan jedini način koji on to želi. Događa se često da ljudi pokušavaju svoje interese i svoje neke vizije i svoje neke prohtjeve ugurati u okvire Islama i nametnuti kao Islam. Iako nemaju veze sa Islamom, pokušavaju se prikazati ti interesi kao da su oni dio vjere i na taj način se pokušava ljudima nametnuti nešto što je vjera, a ostalo to nije vjera, to je onaj moj čef, moji prohtjevi, moj neki interes. Od svih ljudi najodabraniji su poslanici. Od poslanika, jedan od najodabranijih poslanika jesu pet poslanika. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa i Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I njih Allah navodi na dva mjesta u Kur'anu Kerimu, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَإِذَا خَدْنَا مِنَ النَّبِيِّنَ مِيثَاقَهُمْ, kad smo uzeli od vjerovjesnika njihove zavjete, وَمِنْكَ, i od tebe, وَمِنْ نُوحٍ, od Nuha, Ibrahima i Musa, Isa. U sedmom ajetu sure Ahzab Allah navodi svih njih pet najvećih poslanika. Od tih najvećih pet poslanika postoji dvojica koja su odabrani od one ostale trojice. U 126. ajetu sure An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا, Allah je Ibrahima uzeo za Halila. A Halil je nastalo od arapske riječi hullet, hulletun, što jeste najveći stepen ljubavi koji može postojati. Kod Arapa imamo ljubav, se kaže hub, klasična ljubav, hub. I nju Allah koristi kada opisuje i kada govori o ljudima koje on voli. Pa kaže: inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. Allah voli one koji se puno kaju i one koji se čisti.
i koristi glagol juhibbu. Ali kada se radi o Ibrahimu, alejhiselam, Allah kaže vettehadallahu Ibrahima halila, Allah je Ibrahima uzeo za halila, ne za habiba. Kad neko sluša Ilahe, čuje tamo na Ilahe, kaže Habibullah. Habibullah možemo biti ja i ti. I to je stepen koji Allah učinio pristupačnim bilo kojim svom robom. Ali Halilullah ne možemo biti ja i ti. Tu odliku su zaslužila samo dva čovjeka. Od Adama do danas. Do sudnjeg dana. To su Ibrahim a.s. kao što stoji u majetu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji kaže u vjerodostojnom hadisu inna Allaha ittakhadani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Allah me je uzeo za halila kao što je uzeo Ibrahima za halila. Kaže a da ja sebi nekog uzmem za halila, uzeo bi Bekra za halila. Ali kaže vaš ahbab, ashab, kaže poslanik sahib je Allahu halil. Ako je Allahu halil, ne može biti drugog halila. Tako da je Ibrahim a.s. i Muhammed s.a.s. su dva najodabranija poslanika koja su bila na ovom svijetu. I dva najodabranija čovjeka do sudnjeg dana. Njih dvojicu Allah navodi nama kao uzore u Kur'anu. Kada bi čovjek uzeo Kur'an i Kerim i da nađe riječ u uzor, da traži riječ u uzor, najčešće na tri ajeta u Kur'an i Kerim u kojoj se navodi riječ u uzor. Ili na arapskom uswatun, uzor. Pa kaže u 21. ajetu sure Al-Ahzab, kaže Allah subhanahu wa ta'ala لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi imate u Allahovom poslaniku divan uzor. لِمَنْ كَانَ يَرْجُوا اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Za onoga ko se nada sudnjem danu, nada se susret sa Allahom i sudnjem danu i spominje Allaha puno. Također Allah kada govori o Ibrahimu a.s. kaže u 4. ajetu sure Mumtahine kad kanet lekum usvetun hasanatun fi Ibrahime wal ladine ma'ahu. Vi imate divan uzor u Ibrahimu i onima koji su bili sa njim. I dva ajeta poslije kaže lekad kanet lekum fihim usvetun hasana. Vi imate u njima divan uzor. Zašto nam Allah navodi Ibrahim a.s. i poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao dva uzora da bi ih slijedili? Jedan odgovor je jednostavan. Ali postavlja se pitanje da li smo mi doista uzeli sebi ta dva velikana kao uzor u svom životu? Da li insan pokušava da uskladi svoj život sa životom Ibrahima alejhi selam i sa životom Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme? Mi svi imamo kod sebe određene nedostatke. I svako od nas treba da žudi da te nedostatke popravi kod sebe, da se usavrši i da što je više moguće sliči poslaniku alejhiselam Ibrahimu alejhiselam. To treba bude cilj svakog muslimana na ovom svijetu. Kada čovjek prihvati se vjeri, to je početak puta na kojem se čovjek popravlja. I vjernik konstantno napreduje, konstantno se mijenja i poboljšava. Ono što je žalosno je da mnogi ljudi kada se prihvate vjere uzme i neki hamas, ko štažu upala imana, koja traje određen period i tu stane. I poslije ga ne vidiš u životu da se mijenja, ne vidiš ga da napreduje, ne vidiš da se popravlja. Zašto je tako? Zato što nije pokušao i nije shvatio da je islam život i da je on dužan da svaki segment svoga života uskladi sa ovom vjerom islamom koju je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Zato ću ja danas vama pokušati da navedem dva, tri primjera iz života Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i njegovog ponašanja da vidimo koliko je Muhammed alejhi selleme uzor i gdje smo mi u svemu tome nalazimo. Pa ćemo govoriti o poslaniku, ali i selam, u kući. Sa ženom i djecom. O poslaniku, ali i selam, sa svojim komšijama. I o poslaniku, ali i selam, sa narodom uopšte. Tri segmenta iz života poslanika, sallallahu alejhi ve selam.
Prvi segment jeste život Muhammeda alejhi selama u kući. Kakav je poslanik alejhi selam bio sa svojim ženama? Kako se prema njima ophodio? I da li je nama, kada imamo problem u životu i u braku, na um padne da riješimo problem onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rešavao? Navešemo nekoliko hadisa. Prvi hadis kaže Aisha radijallahu anha, kada je govorila poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže: Allahu poslanik nikada nije udario ženu. Nikada. Nije udario ženu, prva stvar. Druga stvar, kaže, nikada nije nikog udario, osim u ratu. To je bila odlika, pazite, ovdje nam Aisha radijallahu anha prenosi jedan princip ponašanja poslanika alejhi selam kod sebe u kući. Da nikada nije udario svoju ženu. I da, na koji se vjeru i na koji principe poziva insan, musliman, koji sebi dozvoli da podigne svoj ruk na svoju ženu? I poziva se na to da je on sredbenik Muhammed alejhi selam. Vidiš, dakle, moj brate, ova vjera ima je skup propisa u raznim sferama života. Kada bi rekli primjer radi da vjera ima 1000 propisa, ne može insan sebi dozvoliti da od vjere uzme samo 4-5 stvari i da njih nametne kao da su one islam. I da pokuša da prikaže njih kao islam. Primjer radi, čovjek je onaj, ima bradu, kratke nogavice, drži misvak, tako. Ima, da kažem, tu formu, sve to vjeri. Sve to dio vjeri, sve to treba raditi. Ali nije to samo vjera. Kakav si u odnosu sa svojom ženom? Je li pokušavaš tu zaraditi kakav sevap? Kaže Ebu Zar radijallahu anhu, bio sa poslanikom alejhiselam i rekao mu alejhiselam hadis, kaže: gutljaj vode kojim napojiš svoju ženu je sadaka. Ebu Zar ode sa dersa, donese vode i kaže ženi: pi. Kaj nisam žedna? Kaj pi? Kaj ne žedna, nisi žedna. Ja hoću da taj sunet uradim. On se napije, se žena vodi. Ajde, napije se žena, šta je? Kaj tako ga je? I to sam primijenio. Znači, ashabi su pokušavali da slijede poslanika alejhi selam ne samo u formalnim, vanjskim stvarima, nego u samoj suštini i biti ove vjeri, u ponašanju u kući, da tvoja žena osjeti da si ti musliman, da se ti držiš principa ove vjere kada dođe problema. A problemi su dio brak. A brak je zasnovan na ljubavi. A ljubav je da ostaviš ono što voliš radi onog koga voliš. To je ljubav. Da ostaviš ono što voliš radi onog koga voliš. U svom bračnom životu ne možeš nametnuti sve što ti želiš. Nije brak diktatura. Brak je kompromis u kojoj su oba dvije strane jednako nezadovoljne. Nekim stvarima. Ne možeš doći nametnuti sav svoje principe, ne uzmati u obzir ženu koja s tobom živi, njene proteve, njene želje. To nije od islama. Poslanik alejhi selam je na razne načine pokušavao da ukaže nama koliko je, da kažem, bitno da čovjek ugodi svojoj ženi. I kada nastupi problem, poslanik alejhi selam bi ga znao riješiti. Jedne prilike, Ebu Bekr. Hoda Ebu Bekr, otišao poslaniku alejhi selam. Prilazi kući, kad poslanik alejhi selam i Aisha radijallahu anha se svađaju. Glasao je malo bračni problem. I kaže onaj, ulazi Ebu Bekr, želi da udari Aishu. Kaj galamiš na poslanika? Kako je to ponašanje? Mislim, mene zanima što je bilo.
Bez obzira što je bilo, nemaš ti pravda glavnog poslanika. Allah rekao u Kur'anu, vjernici, nemojte podizati tvoje glasne, glasne poslanika. Glavnog poslanika, šta ti je? Kaže onaj, traži poslanika da je sredamo Bekra da ih pomiri, da ih izmiri. Kaže, i tako kada čuo šta je bilo, Abu Bekr htio da udari Aishu. Ja se sakla za leđa poslanika je sam. I on, poslanik kaže Abu Bekr da ide. Otišao on, kaže, jesi vidjela kako sam te zaštitio, kaže, od babe? Bez mene pobjeglo. Nisam pobjeglo. Kaže, prošlo nekoliko dana, ponovo Abu Bekr dolazi kod njih, a on se smiju. Kaže, Abu Bekr kaže, da sad kad da budem dio i ovog veselja, koji sam bio dio problema. Kaže Allah, poslanik kaže, ajde ti kažem zašto se smijem. Znači, bračni problemi su neminovnost. Ali, kako ih riješi po sunnetu? Daću vam još bolji primjer. Poslanik alejhi selam sjedi sa svojim ahbabima, ashabima, u svojoj kući koja je 2:00-3:00. Ta soba je bila soba Aiše radijallahu anha. I normalno soba do, bila soba Zenebe. Koja je čula da poslanik sama goste, jer nije bilo izolacije nikakve, niče kad su male sobice od palminog lišća, tako dalje, kaže, onaj, ima neke hrane, pa kaže svom slugi, odnesi tu hranu, nek poslanika je strana večera sa sadnom. I pokuca sluga, ustane na išća da otvori, kad stoji sluga Zenebe. Kaže, Bujrum, kad poslala, kaže, majka pravovjerni Zeneb, malo hrane da se gosti počesti. Znaš kako su žene? Ne smije pohvala tuđi kolač pred njenim kolačem. Kad jedeš dobar kolač, negdje jedeš mahali, ne mogu govoriti žen da si joj dobar kolač. Jer to automatski kod njih znači da njeni kolač ne valja. Eko, možda je dobar kolač da pravi. Ali nemoj ti to hvali, bolje ti reci onako bio prosječan kolač, ako je bio dobar. Onda se žena ne bi naljutla. Kaže, je Aisha udari rukom po ruci sluge i razbije i posudu i hranu i sve ode. Što mi kažemo, napravi mi scenu pred gostima. Zamislite da tebi to tvoja žena uradi, a sjede ti gosti, braća ti došla na sjelo i tako ti žena uradi, napravi ti scenu. Kako bi mi postupili? I da li bi se iko od nas sjetio da sad kaže kako bi moj poslanik ovaj problem riješio? Poslanik alejhi selam kao najveći muškarac ustaje, kupi hranu i onu posudu, uzme na drugu posudu, daje slugi, kaže nosi ovu u zamjenu i govori ashabima, majka vam je ljubomorna. Kaže, nekad je ljubomorna, neuračunljiva. I to je često, nije to, ona, to je bolest koja je često. Moraš žena razumjeti. Kad je ljubomorna, moraš je razumjeti. Evo se nekada naša pravdanja, išći ljubomorna. Nije to normalno ponašanje. Nije to svakodnevnica. Sad je ljubomorna, moram je razumjeti. Koliko je, da kajem bitno da čovjek razumije svoju ženu, Allah subhanahu wa ta'ala u hajzu i nifasu žena rekao nemoj klanjati, a mi znamo da čovjek klanja na postelji, leži, ne smije mrditi, mora klanjati. Očima kaj klanja. Ne mogu mrditi. Ne mogu se abdestiti. Ne mogu tejemom uzeti. Bez abdesta, bez tejemoma, očima klanja. A žena ne klanja zavaj, kažem, i prava u hajzu i nifasu. To je vanredno stanje. I čovjek u tim, da kažem, momentima mora razlikovati to što je to stanje utjecalo na ženu i da kažem ako postoji nekakav prelazak granica žene, da žena to koristi, to stanje da bi neke koristi ostvarila, mora biti mudar. Ali da je to stanje teško, šarijetu je olakšu. Da ne postoji, da ne klanja. Mislim da mora napostiti, a ne mora naklanjavati. Zato insan mora razumjeti svoju ženu kada je ljubomorna, kada je u hajzu, kada je u nifasu, mora naći opravdanje. Jer poslanik kada je se nam nalazio svojim ženama opravdanje. A mi znamo kako bi mi postupili da se nama dogodila ovakva jedna scena pred društvom. Čovjek bi branio lažno svoje, taj muški ponos. Sebi dao da ga odbrani, da pokaže ljudima da je on muškačina. Da je to, ne može u njegove kuće da se događa. A to nije problem nikakav. To se može riješiti na puno više načina. Pogledajte samo drugu stranu. Poslanik alejhi selam odlazi kod žena i kaže ženama, udjeljujte, kaže, na Allahovom putu. Udjeljujte sadaku. Ja sam, kaže poslanik alejhi selam, vidio da ste vi
žene, najveći broj stanovnika ženama su žene, kaže. Kažu žene, jedna žena reče Allahom poslaniku, zašto Allah poslaniče? Kaže, zbog dva razloga. Prvi je, kaže, puno proklinjete. A drugi je, kaže, nezahvalni ste svojim muževima. Kaže, žena, kako smo nezahvalni Allahom poslaniče? Kaže, jedno je od vas, čovjek čita život radi dobro, i napokon kada mu radi dobro, kaže svom mužu, nikad mi hajda nisi uradio. Žena kad se naljuti, odmah te dilitira. Ko da nikad, ko te putu nije strelo? Tako, po prirodi svojoj. Kaže ti neke stvari, nova muškarac zna šta je uradio za svoju porodicu i koliko se trudi, kaže ti nama nikad nisam iskupio. Mi nikad van nismo večerali. Mi nikad nismo izašli. Nikad nismo prošli. Nikad nismo imali isto, nismo vidjeli. A ti znaš da si išao i tamo i ovamo i kupove gore i dole. Nisi zaboravio, nisi izgubio memoriju. Ali žena blokira i kaže to u rečenicu. Ono što je pouka iz ovog hadisa je da nemoj biti žena. Ovo muškarčino, nemoj biti žena. Salam. Kad dođe do belaja, nemoj ženi reći ove ženske riječi. Zbog koje će žene od džehennem ići? Koliko to grije? Žena ti kuha. I ti doješ svaki dan, doješ kući, vruće, friško, lijepo, po tvom čefu, po biberenu kako ti hoćeš, reš kako ti, sve po tvom čefu. Jedan dan ti dođeš kući, zagorio ga. Pa kaže, ti bona nisi sposobna da onu jednu stvar u životu uradiš što treba da uradiš. Onaj grah da skuhaš i to ne znaš. Jel bude ko žena. Žena mu svaki dan ugodila i sve bio potaman, jedna greška nema opravdanja. Ponaša se kao žena i onda negira sve ono što ona za njega od hajda učinila. A treba to cijeniti. Treba cijeniti i brak jeste da čovjek cijeni ono što su za njega drugi uradili. Da ne zaboravi ono što njegova žena za njega uradila, hajda, da to cijeni. Kad pogriješi, kaj babo, ona nema veze, ba, da ručit ćemo nešto sa strane, vamo svi izaći na ručak, hajde, gotovo, šta ćemo, događa se, i najbolji. A ne da čovjek koristi to, onaj, kad posle 15 dana ponovo kuha gra, je zagorio. On provociraš. E to nije svakodnevnica. Zato čovjek mora da nađe svoje ženi, da kažem, razlog, opravdanje zbog onoga što se dogodilo, ne, da kažem, njenom voljom. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu koji prenosi Abdullah ibn Amr, kaže, la yanduru Allahu tebareke wa ta'ala ila imra'atin la teškuru zevđaha wa hi la testagnijana. Hadis bilježi imam Nesai i Al-Bazzar. Kaže, Allah neće pogledati ženu. Kaže, koja nije zahvalna svom mužu, a o njemu ovisi. Neće pogledati Allah ženu koja nije zahvalna svom mužu, a o njemu ovisi. Zato je ovo hadis malo prije, koliko je kod Allaha to veliki grijeh. Da neko na tebi vodi brigu o tebi i sve, na kraju čovjek bude, pored svega toga, nezahvalan. Kaže poslanik alejhi selam u hadisu koji bilježi imam Nesai, šejh Albani kaže da sahi, kaže, nisaukum min ehli dženne. Vaše žene su od stanovnika dženeta. Kaže, ali koji imaju ova svojstva kod sebe? Kaže, el vadud, umiljata žena. U hadisu jedan drugi poslanik se kaže, ženite se umiljatim ženama koje hoće puno da rađaju i tako dalje. Kaže, el velud, koja puno rađa. Kaže, el aud, kaže, to je ona koja, kaže, žena koja kad se posvađa sa mužem, ne zaspije da on nije zadovoljan s njom. Ne zaspi, a da nije on zadovoljan s njom. Upoznao sam čovjeka, kaže mi, 50 godina u braku sa ženom. Kaže, nikad nismo zaspali posvađani. Ovako. 50 godina
kaže, nikad nismo zaspali posvađani, svađali smo se, kaže. Ali svaki smo problem, kaže, riješili, kaže, prije spavanja. Razgovorom, dijalogom i tako dalje. Kod nas ovako zbog neke malo problema, 10 dana ne priča čovjek. Zainatio se. Ko da radi neko dobro djelo, ustrajava u tome, ne posustaje, ne možeš ga, patiš ga, on neće da ustane. Pa ona se zauze, pa ona je zove, pa ona je moli, ništa ne pali. On je i dalje ustrajan u tom nekom svom inatu. To je laž. Od toga nema ništa. To je šejtansko svojstvo. Jedne prilike, zove me, jedan brat kaže, razvodi se od žene, da ga pomirim. Odlazim ja kod njega kući. Žena plače. On nikakav. Šta je bilo? Kad sjedim ja ovdje, ona pere suđe, kaže, rasti tanjir. Jer ona tanjir, ona je kinijeske marke. I on je razvio. E, moj brat je rekao, ti me zvao, bo marke. A ne mogu ja ovo, kaže, ona nepažljiva. Brate, dragi. Mogu si ti da hodaš po kući, da razbiješ televizor. O, slučajno udariš, šta onda? Nisi ti htio, jel? Nije namjerno ga razbila. Onda marka. Mora čovjek naći opravdanje. Ja se, kaže, razvesti, kaže, ja sam žen, kaže, drugom ženom, ne mogu ga više otrpiti. Znači, neka braća živi u obmani da vani sve žene mimo njegove žene su ashabike. Šta sam ja oženio, a kakvi žena ima, da Allah sačuva. Mene Allah s njom iskušao. Ona je moje iskušenje. A nije tako, brate, vjerujem, ba, sve žene su upet lijeka koji muškarci. Evo, da sad mi kažemo, koji je od nas ovdje ashab, mašala, da kaže što je onaj, iz knjiga izašao, što čitamo o njemu, iz života ashaba izašao on. Sve upet lijeka, ba. Nema među nama nekakvih mašala, postoje danju, onaj, klanjaju noću, hatme svaki drugi dan, gdje su ti, ba? Tako među ženama isto. Ja vam kažem, razvedi je, dovešeš istu nju u drugom pakovanju. To je realnost. Sa 5% razlike. I ne šeš problem. Nego se problem rešava dijalogom i promjenom u tom ponašanju. Tebi je Allah dao u ruke razvod da ne razvedeš. Od 4 moguće solucije u razvodu, Allah je odabrao samo jednu. A to je solucija da samo muškarac može razvesti ženu. Kažu učenjaci, iz mudrosti da muškarac sačuva brak. I zamislite da nije bilo razvoda. A nekad se nađu dvije osobe koje ne mogu zajedno. To ne držimo. Jer da imaju oba dvije osobe razvod u ruke. Ko svakog belaja bi bilo utrkivanje, ko će koga razvesti? Nešto ti mene razvesti, da ljudi pričaju da ti mene razvela. Ja ste prije tebe, što ti mene. I to ne održivo isto. Ili da ne želi da ima ona razvod. A žena emotivno biće. Ne brak opstao. Jer kad god emocije narušiš, on će te razvesti. Kažu u doba mama Hanife, bio jedan čovjek koji nije imao neku tersu ženu. I nije mogu kontrolisati. I jedan dan dođe kući, kaže, bo ona, rekao je mami bo Hanife, da može i žena razvesti muža. Koju mu ženu? Kaže, šta je rekao? Tako, kaže, čuo. Slago čovjek. Nije našo naša da je ubijedi. Kaže on njema, hajde kaj poradi kuću ili r. Razladim te. Već ucijenije ga. I on poradi kuću. Hajde kaj napravi ručak, kaže ili r. 7 dana tako. Ko rob po kući. Kaj, bona nije, ba rekao je Bonife, ja slago. Samo sam ti htio pokazati koliko sam ja milostiv. Pa ti mene u roba pretvorila. Samo sam ti rekao da imaš ovlasti neke i ti si to tako isto kad muškarac ima tada, ne možeš ucjenjivati razvodom. Ako ovako ja ću razvesti. Aloba, ti si tu da očuvaš brak. I da svojoj ženi nađeš opravdanja kada pogriješi. Da pokušaš da uskladiš svoj brak
sa životom poslanika sallallahu alejhi ve selleme i sa njegovim, da kažem, ponašanjem prema onaj svojim ženama. Kaže poslanik alejhi selam u ovom hadisu, kaže ova teša žena, el-a'ud, kaže, to je žena, kaže, kada se čovjek naljuti, dođe i stavi svoju ruku u njegovu ruku, kaže mu, neću zaspat faktički dok ne bude zadovoljan. Posjetim na ovo djede malo prije zvona. Neću zaspat dok ne bude zadovoljan. I ono hadisu kaže, oženite se ženama koje se umiljate, koje puno rađaju, onaj, jesu se ja vama ponositi na svim dana, vašim brojem. Pogledajte, na primjer, Ibrahim a.s. i njegovu ženu Hađar. Ibrahim a.s. dobiva naredbu da svoju ženu sa malim svojim dojenčetom odvede u pustinju i ostavi gdje nema ni hrane ni pića. I dao im, da kajem, flašu vode, malo vode i malo hurmi. I odvoje u pustinju, nigdje ništa nema. Nikog nema, ni ništa nema. Čak Ibrahim a.s. kao što nam prenosi Kur'an, kada je ostavio Hađer Ismaila, kaže, Rabbena, gospodar naš, inni eskentu min dhurrijeti, ja sam od svog potomstva nastanio, biwadin u dolini, gajri zi zer'in, koja nema ni jedne biljke. Kaže, ništa nikog nema. Kaže, Rabbena li uqimu salah, kaže, gospodar, da tebe obradio namaz. Moli Allaha, ali opisuje mjesto, ništa nema. I koliko mu je bilo teško, kad navodi s rivajetima, da je ostavio Hađer i Ismaila i nije ništa rekao, faktički nije rekao. Krenuo, bejti. Ono za njim bilo, ode. Za njim da badeš crno. Kaže, gdje ćeš? Njemu teško bilo. Kaže, njemu kaže, jel ti Allah naredi da nas ostaviš ovdje? Kaže, na okrećući se kaže, o jeste, kaže. Kaže, idi, nismo izgubljeni, nismo sami. Sam ste danas, ono, ženka je, sačka je ovdje na putu, ovdje, no, sad, dva, tri, pet, nešto obavi, razumiješ. Ti dođeš, ba nos, kaj filo to ne. Znači, kukaj na tebe čekala, ja sam se ovdje, milion prigovora. Sam se ostavio je u pustinji samu s dijetom. Zato Allah kaže, oni su vam uzor, Ibrahim a.s. i njegova porodica, oni su bili za njim. Pogledaj Ismaila a.s. kad poslanik odgaja. Kaže, Ibrahim a.s. dobiva objavu u snu da zakolje svog sina Ismaila. Koji je tek dječak bio? A nema drugo djete. Kaže, Ibrahim a.s. Ismaila sam. Kaže, ja bunejje inni ara fil manami enni jedbehuke. Sinčiću moj. Znači svoj dozivanje. Nama Kur'an pokazuje kako je Jakub, ali sam isto rekao svom sinu Jusufu. Kad Jusuf je sada rekao, kaže, ja sam vidio san. Inni ra'eitu ehade ašere keuke ben vošemse vol kamera. Ja sam vidio 11 planeta, zvijezda. Zvijezda i sunce i mjesec. Kaže, vidio sam ih kako mi sežu čine. Kaže mu Fesir, kao da ga je pitao Jakub, a kako si sine vidio? Kaže, vidio sam ih kada mi sežu čine. Kao došao kao Jusuf, ali sam rekao, babi, ja sam vidio 11 zvijezda i mjesec i sunce. Kaže, kako si vidio? Kaže, babo, vidio sam ih, meni sežu čine. Kaže mu Jakub, sinčiću moj, jabonije. La taqsusuru jake ala ihvatike. Nemoj taj san pričati svoje braće. A pazi, sinčiću moj. Obraćanje poslanika, onaj, svom sinu. Poslanik je se nam, Enes radijallahu anhu, imao brata, koji se zvali Ebu Umir. Imao on ptičicu, vrapca. I on se igrao sa tim vrapcem. I ugine vrapac. I vidi on, kaže, došao kući, kad vidim, kaže, Ebu Umeir, tužan. Šta mu je? Pa djete, ti je dvije pogodne djete. Onaj, poslanik se brine što je tužan. Nije njegovo djete. Nije njegovo djete. A što se čini tužan, šta ti je bilo? Kažu, preselio mu, kaže, onaj. Ennu gajr zvala sa ptice.
kaže onaj Muhammed alejhi selam, Ebu Umir, šta je uradio Nugair? I kad je sjeo kod njega, rekao, da mi ispriča šta je bilo, kaže. Da mi ispriča šta je bilo. Pa briga o djetetu. Danas imaš otelj, ako je da uđe u kuću, to general. Traži da se postroje ljudi pred njim, da se zna neka disciplina, da se zna. Kad uđeš kući, ako ti ukućani hrle i trče tebi, da si dobar babo. Ako svako bježi u svoju rupu, da si ti katastrofa. Kaže, da ga dolazi, bježi svako u svoje mjesto, sklanja se s puta. Kaže, ja bo ne je, sinčiću moj, ja vidim usno da te zakoljem. Kaže, Feldor mada tera, šta ti misliš o tome, kaže. E pa kad poslanik odgoji dijete, kaže, ja, ebeti, babuka moj, if'al ma tu'mer, radi što ti je naređeno. Se teđe duni, inša Allahum ja sabirin. Naći ćeš me, inša Allah, saburli, strpljivi. Naći ćeš me strpljivi. Danas slušam hadis koji sam čuo i vi svi čuli po stotinu puta, kada je poslanik alejhi selam jahao sa Abdullah ibn Abbasom, pa mu rekao, što mu rekao? Hadis. Šta je rekao poslanik alejhi selam Abdullah ibn Abbasu? Kaže, dječače, ja ću te naučiti neke riječi. Inni uallimuke kelimat. Kaže, ihfazillaha yahfazuke. Čuvaj Allaha, čuvat će te Allah. Čuvaj Allaha propse, čuvat će se. To je Allah kaže. Ihfazillaha tajidhu tujahek. Čuvaj Allaha propse, naćeš Allaha ispred sebe uvijek. Kaže, ta'arraf ala Allahi fi raha i ja'rifke fi šedde. Kaže, znaj za Allaha, kad si rahat, kad budeš imao belaj, za tebe će Allah znati. Kaže šejh, kaže, pa subhana, dječak, imao kada 7 godina. Ove riječi njemu Allah poslanik govori. Kaže, odgaja dijete od malih nogu na pravim stvarima, na bitnim temama. Danas s našom djecom sjedneš 15 godina, on ne zna, ne može sa njim izgovarati. To je toliko nespremno, umaženo, da nije sposoban da te sasluša. Jer nije navikao da priča o ozbiljnim temama. Zato neki roditelji, niko ne može uništiti dijete ko roditelj. Sa previše brige imaš od 25 i 30 godina tih kućnih ljubimaca koji se nalaze po našim kućama, koji ne pomišlja da radi, da privređuje, da nešto da se ženi, da ozbiljno na život vodi, nego na babi, mami, na grbaču dobije 2-3 marke svaki dan, dnevno da popije kafu na najuglednije mjesto u gradu i glumi facu. Ukratko njegov život. Koga je uništio? Baba i mama. Koji ga finansiraju te njegove, da kažemo, onaj, budaleštine, umjesto da su ga odgojili, da bude vrijedan, da bude od osoba koji će onaj privrijediti. Znači, poslanik alejhiselam je u odnosu u svojoj kući uvijek nastojao da kažem da bude izvor blagosti, izvor rješavanja problema, a ne sam problem. I brinuo se i o svojim ženama, i brinuo se, da kažem, ukućanima koji nisu njegove porodice, kao što je bio brat Enesa radijallahu anhu, koji je njegov sluga. Ummu Seleme, jedna od žena koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ženio, Ummu Seleme, je imala čovjeka koji se zvao Ebu Seleme. Ovo Ummu i Ebu, to su nadimci u arapskom jeziku. Imao su sina koji se zvao Seleme. Kada je umro Ebu Seleme, to je strašno pogodilo Ummu Seleme. I kaže, žene došle, nažalost, kažu, ima doba, poslanik sada podučio nas, kaže, da će ti Allah, ako Bog da, bolje od toga. Awadakillahu hayrin minhu. Kaže, onaj, Ummu Seleme, a zar može biti, kaže, iko bolje od Ummu Seleme. Pa se zahvalne žene. Danas ovakvih ima vrlo malo. Kaže, istušenje danas, svaki čovjek je bolji od njenog čovjeka. Svaki insan kad vidi evo kakvi ljudi ima, kakav je meni došao, zapao me jedan, da Allah sačuva. Kaže, ima li iko bolji od Ebu Selemeta?
i Allah joj dadne da se uda za poslanika. Ali je poenta u ovome da je ona priznavala svom čovjeku ono što je za nju radio i rekla ima li ko bolji od Ebu Selemeta. Kada pogledamo poslanika, ali sram, kakav je bio, da kažem, sa svojim komšijama. Pogledamo poslanika, ali sram, kako je bio sa svojim komšijama. Kaže poslanika, ali sram, Wallahi la yu'minu, Wallahi la yu'minu, Wallahi la yu'minu, qalu oma dake ya Rasulallah. Kaže, Wallahi ne vjeruje, Wallahi ne vjeruje, Wallahi ne vjeruje. Tri put ponavlja rečenicu da zbog njene važnosti, zbog važnosti ono što će poslije da kaže, da priuče pažnju oni koji ga slušaju. Kaže, Allah Bože, šta, o čemu se radi? Kaže, la wallahi la yu'minu, kaže, al džaru la je'menu džaruhu bevajikahu. Kaže, komšija od čije štete i uznemiravanja nije snigo nego komšija. On kaže, ne vjeruje, njemu imam potpun. Koliko mu je sam obraćao pažnju prema komši, koliko podučavao svoje ashabe, da komšija ima takvo pravo da ti se dovodi iman ili potpunost imana u pitanje ako nanosiš štetu svom komši. Zato svaki vjernik u društvu u kojem on živi, on je izvor dobrog odnosa, izvor lijepog ponašanja. Kažu da je čovjek koji je bio živio doba Abdullah ibn Mubaraka, prodavao kuću. Kuća vrijedila, da kažem, 100 zlatnika. Kaže, on cijeni 200. Kaže, trži se na cijena 100. Kaže, 100 ona, a 100 da budeš komšija Abdullah ibn Mubaraka. E tako kad budemo mi, da dođu ljudi, kažu, vidiš ovdje u mom hodniku, živi ljudina čovjek. Dobar instan, na njega se uvijek možeš osloniti. Uvijek će ti pitat ću pomoć. Uvijek je tu za tebe. Kad će to biti? Onog momenta kada mi te ljude budemo doživljavali kao ljude kojima treba pomoć, a ne ljude koje treba potekfiriti i osuditi. Kada budemo imali ko se brigu, kako da tim ljudima dostavimo poruke Islama? Pazite, Muhammed a.s. je bio zadužen da dostavi od Allaha poruku. Samo to. Da dostavi na najljepši mogući način. Ali poslanik a.s. kao što vam prenosi Kur'an na više mjesta, ga je Allah ukorio zbog prevelike brige koju imao. Ljudi se nisu odazivali. I poslanik kada je sada, Allah ga ukorio zbog toga. Kaže mu 6. majsure Kehf, فَلَعَلَّكَ بَاحِيُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمِ إِلَّمْ يُؤْمِرُ بِهَادَ الْحَدِيثِ أَسَفَا. Hoćeš li uništiti sebe iz tuge za njima, zato što one žele da vjeruju ovaj govor. Pogađalo poslanik kada je sada u 8. majsure Fatir, Allah mu kaže, فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. Nemoj se uništavati zbog njih. A Muhammed a.s. je to pogađao što ljudi neće da prime vjeru. U globalu kada svi ljudi, a pogotovo kada komšije ili rodbina. Čovjek mora da im da njegovo pravo. Hadisu drugom kaže, poslanik a.s. došao mi je Džibril, poručio mi da pripazim komšiju do te mjeri da sam pomislio da će mi naslijediti. Kad preselim. Komšija. Džibril, Allah poslao Džibrila, poslaniku a.s. da oporuči, koji je komšija? Svaki komšija. Bio on kršćan, bio musliman, bio žido, bio kako bio. Jer Muhammed s.a.v. imao komšiju židova. Živio blizu njega. Kad se razbolio, posjetio ga poslanika. Dječak koji se razbolio židovski, posjetio ga, pitao poslanika, gdje je, kada je bolestan, hoću da ga zijarati na samrti. I na samrti kada mu je došao, poslanika s.a.v. ga pozvao u islam. I sin deda u babu, kaže mu babo, poslušaj, kaže Ebu Kasima. I sin izgovori šehadet pre smrti i preseli. I poslanik sam izađe iz kuće i kaže, hvala Allahu koji ga je spasio sa mnom od vatre. Briga. I imamo mi kod sebe tu brigu prema ljudima oko sebe, prema svom narodu ovdje, ili prema narodu Švedske, imamo li želju da dostavimo poruku Islama tim ljudima, da ljudi zavole Islam kroz nas.
Kaže, jedna žena, kaže, gledala jednog muslimana, pratila ga s prozora. Kaže, kad god dođe kući, kaže, otvori vrata ženi da žena izađe iz auta. I kaže, jedan put, i dva put, i 10 puta, kaže, ono, zadivila se žena. I ode dole, kaže, jesi ti musliman? Kaže, jesam. Ti žena muslimanka? Kaže, jest. Svaka ti čast. Kaže, što? Kaže, pa otvoraš vrata ženi da izađe. Kaže. Ma on nije pa vrata pokvara, ne mogu se otvoriti tamo s manjske strane. Ona misle o neki džentelmen, o neki brinje se o ženama i tako. Kao sam se mogu otvrstati sa druge strane, ja moram obići da ja otvorim. Ali to treba da bude normalna stvar. Safija želi da se popne na kamilu. A mi znamo da Safija, hadis, kada je onaj Aisha, radijallahu anha, rekla za Safiju, poslanik selam, da je niska. Da je mala. Niskog rasta. Poslanik je rekao, rekla si riječ koja kad bi se pomiješala sa okeanima, morima, ona bi je zamutila. Samo tu riječ niska. Ponizla je zbog toga da kaže. Kaže, Safija dolazi, kaže poslaniku, ali selam, kaže, Allaho poslaniče, Aisha i Hafsa mi rekli da sam židovka. Žene se svađaju, spucavaju se. Kaže, idi, kad ti to kažu njih dvije, reci im, kaže, moj amidža je Harun. Kaže, a babo mi Musa, a muž mi Muhammed. Židovi, šta je to neki narod? Velikani, Harun, Musa. Kaže, šta? Ponosi se svojim porijeklom. Imaš čim? Što te to vrijeđa? To je za mene ponos. Safija želi se popne na kamilu. I ne može. Ne može se popne na kamilu. Poslanik Ali Selam sjeda ko na tešehudu. I ona staje na njegovu nogu da se popne. I popne se. Pazi me, ovdje sam. Pazi odnos prema ženi. Ko bi to danas od nas uradio? Danas imaš, kod nas imaš troje djeci. Žena nosi jedno na leđima u onoj, kako se zove već, onoj, kesi, vreći, šta je? Jedno gura, jedno vodi za ruku, a ide vamo naš onaj brat, ovako šeta ispred ko gazda, razumiješ, ne osjeća da pomogne svoje ženi, razumiješ. I ono brada vjernih čovjek. Djeba. Da li bi tako poslanik sam postupio da imao troje djece sa svojom ženom prošetati? Da mi sebe upoređujemo svoj život sa poslanikom, sam, vidite li mi da mi griješimo? Ali nama one nisu uzor. Problem je što mi mislimo da mi razumijemo vjeru, da je vjera ono što smo mi razumijeli. I onda to primjenjujemo u životu. A da se prisjetimo samo da kažemo da li bi ovo uradio ovaj poslanik? Pred ashabima sjedneš dole, napraviš ženi da kažemo ono lopovski. Da se popri. Kažem jednom, brate, malo stariji, oženio se sa mladom ženom. Kaže, brate moj, kada sinuo sam ti, kada je trčao oko stadiona. Što še ko hađi oko stadiona trčati, brate dragi? Kada je preskočio sam ogradu, kada je sa ženom i trčao oko stadiona. Kaže, žena, kaže, hoće da proživi mladost, kaže, ona, šta ću ja, kaže, oženio sam mladu ženu, moram, kaže. I kada hoće da trči, kaže, ja, išao trčao sa njima. Sve me kaj boli. Ali to je vjeri. On je lijepo postupio. Poslanik se trko sa išao. Ide sa ljudima. Kako se nam odivajte prednje sene? Ide sa sahaba, putuje i sa njima iša. I kaže njima, odmaknite se malo. Vidite malo, otište. Onda se potrka sa išom. Koliko se potam i potrka sa svojim ženom? Igra se sa svojim ženom. Nemamo mi taj običaj. A poslanik sam bio velikan, a to radio. Kaže, u Francuskoj, jedan daja širio davu, dijelio letke i tako dalje, i odošao kod jedne starije žene francuske da se nam prozgovara islam. I kaže, ona njemu, kaže, dobro ste mi stavljali u sandučiće, kaže, sve letke, one male knjige, sve sam pročitala, kaže. I kad je pročitala sam u knjizi da je poslanik vaš
imao komšiju jednog mladog židova i da ga je posjetio na samrti i da je mu primio islam. Kaže, ja imam pitanje. Kaže, kada je njemu rekao poslanik, primi islam, i mladić primio islam, kako je znao o čemu govori? Kao sam, ja sam to o tome, kad dugo razmišljeno, pa se on njemu dolazi, samo kada primi islam. I on primio islam, nije mu ga obeđivao, nije sa njim raspravljao. Kada je došao sam do zaključka, da je on vidio islam u životu poslanika vašega i znao o čemu ovaj priča. A kaže, ti meni govori, a ti ništa ne kontakaš. Ti mi sad govoriš, ja vas ništa ne kontakaš. O čemu ti govoriš? Ja znam ljudi oko sebe muslimane, svašta sam, svašta vidi žena. A evo žene se prati, ono, po to mom penziju uđu, razumiješ, to im postaje hobi. Sve se događa u komšiluku. Ja ne svetam, kad ćete vi primijeniti taj islam, pa da ja vidim to, pa da možda ja zavolim. To je doista tako. Mi se pozivamo na ljepotu islama i u odnosu poslanika alejhi selam prema ženi, u odnosu poslanika alejhi selam prema komši, prema djeci, a kada dobijemo svoje živote, nigdje toga nema. Nigdje toga nema i to je najžalosnija stvar onaj kad se radi o nama. Sad znamo šta je istina. I čuli smo šta treba da uradimo. I samo je ostalo da se promijenimo. I moramo raditi na tome da se promijenimo. Kaže poslanik, salam u hadisu koji prinosi Ebu Šurejh Radavi, kaže, čuo sam poslanika, ali salam, svojim ušima i vidio svojim očima kada je rekao, kaže, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka onaj, bude plemenit prema svom komši. Ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka bude plemenit prema svom komši. Jedna žena živjela do poslanika alejhi selam, pitao je Muhammed alejhi selam, kaže, ima kod nas žena, kaže, klanja noću, posti danju. Ali, kaže, uznemirava komšije. Kaže, poslanik, samo na vatri. Prezi, imate, braćo, dijela do koji će čovjek biti paćen u džehennem, ne vječno, ali je kazna da to djelo dođeš u džehennem. Jedno od tih djela je ovo. I kako onda možeš sebi dozvoliti da sad ideš ti na sabah? Razumiješ, u pet ujutro spavaju, svi švedi, razumiješ, ti ideš, lupaš hodnikom, ezaniš hodnikom, udaraš vratima, razumiješ, ko nek čuju da je sabah, nek ustaju da klanjaju. Ako su bošnje, blizu tvoje komšije, on treba kada klanja ovako onako, što on neće, to je njegov problem. Ti si uznemiravao ljude. I želiš da popraviš situaciju greškom. Greško popravljaš greško. A greško je zabranjeno popravljati greško. Greška se popravlja na lijep način, a ne greškom koja je ista kao ona ili veća od nje. I zadnje jeste ono odnos poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema svim ljudima. Prema svim ljudima, prema nevjernicima. Kaže u hadisu koji bilježi Muslim, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da su ljudi došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rekli mu, ud'u alel mušrikin, dovi protiv mušrika. Dovi da Allah uništi, dovi protiv njih. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma bu'ithtu la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan. Ja nisam poslan kao osoba koja proklinje, ja sam poslan kao milost ljudima. I mi učimo se namaza, Allahumma arsalnaka ila rahmatil alamin. Mi smo te poslali kao milost svjetovima. Ja sam, kaže, milost svjetovima, ja nisam poslan da proklinjem ljude. At-Tufail ibn Amr primio islam. Primio islam. I kaže Allah poslanik, a bio je spreman, zvao se Deus. Kaže Allah poslanik, ja odmah poznat Deus da primi islam. Kaže, idi. I ode tam narod, niko se ne dozove. Vrata nazad, kaže, Allah poslanik, kaže, propoj Deus. Što je bilo? Niko se odozvo nije. Kaže, Allah poslanik, dobro proti njih. Kad je podignu ruke. Kaže, Allah, dragi, uputi Deus i dovedi mi ovdje kao muslimani. Uputi Deus i dovedi mi ovdje kao muslimani. Allah poslanik nije dovio protiv nevjernika. To nije bilo njegov sunnet da stalno proklinje i da stalno, kao što mi radimo, da Bog da ovako, da Bog da ovo, da Bog da ono. Dovi za njih, ne protiv njih. Poslanik sam u Mekki hoda i ima probleme sa kakve ima u Mekki. Kaže, Allahu dragi, pomozi ovu svoju vjeru sa tebi dražim insanom od ove dvojici. Ebu Džehlom i Omerom. Ili Omerom.
I Allah uputio me radi Allah. Pa se to bilo najžešća čovjeka u Mekke. Prima poslanika sada. Omer radi Allah, ono kaže, Allah poslanika, kad primio Islam, Allah poslaniče, najmržije lice mi je bilo tvoje lice. Najmržije lice. A danas mi je najdraže lice tvoje lice. Allah promijenio stanje subhanu. Ne znaš ti koga, ko je zaslužio uputu. Nemoj ti i ja da sudimo ljudima. Na nama je da dostavimo. Zašto mi ne pozivamo ljude? Zato smo već neki ljudi osudili i u džahannem strpali. Ovo nema za ovaj popravka. Ovo ovdje, ovaj, to je sve katastrofa. To je sve živi džahannemlije. No, da ti više neš pozivati. A nemaš na to pravo, nego ih moraš do zadnjeg momenta, kao ovo mali mladi židov, do smrti pozivati. I ustrajati sa njima u pojašnjavanju i lijepom dijalogu i lijepom riječu, lijepom ponašanju, dostaviti ono čim je došao nas poslanik sallallahu alejhi vesellem. Enes radijallahu anhu u hadijskoj bilježima Buharija kaže, poslanik alejhi selam nije ružno govorio i nije proklinjao i nije vrijeđao. Kada bi htio nekog da ukori od ljudi, rekao bi mu, kaže, da bod da ti se kad čelo zaprašao. To je najžešća riječ koju poslanik sam rekao ljudima. Jer čelo je najčasniji dio čovjekove glavi. Zato ga mi na srce spuštamo Allah. Kaže, da bod da se taj najčasniji dio zaprašio, prašno. To je nekako doma ovako, da kajem ovako, više šala. Nešto posebno. Pogledaj kakav je bio odnos poslanika sam prema ljudima, kakvi smo danas mi. Ne prema ljudima, nego prema svojim ukućanima, prema svojim komšima, prema svojoj rodbini. Mi obavljamo rat. Kad nekog pozivaš, moraš biti blag, saburli, lijepo se ponašati. To se obavezno, ne tvoja dobra volja. Tako je Allah govori poslanicima da radi. Dava je ibadet i nije prepušteno nikom da on uređuje, nego mora se pridržavati pravila. Jer se daje, i govoriš u islamu, moraš biti saburli, blag. Allah šalje Musa alejhi selam i Haruna faraonu i kaže fekula lehu qawlan layyinan, recite mu blage riječi. Znam faraon, čuk faraon, kaže da je Bog, Allah kaže Musa i Harunu, recite mu blage riječi. Jer to je dava. Nemaš pravo da bi grub. Kad smo u ratu, onda ne možeš biti mazd, onda budi grub i žestok. Sam mi smo pobrkati stvar. Ono krene u davu kod džihad. I žestok, i ono hoće i udariti ako treba, razumiješ. Kad nam praktična dava što je bila posle rata u Bosni, sa bezbil palcama. Ti je to naučio praktično to davu? Išli po parkinzima udarali ljude. Jedan čovjek je došao, priča mi svoj događaj, kako kaže da te obje dođem. Kaže, mi se organizovali svaku uzio po jednu stolcu od nogu od stola. Sa šarafom. Možda šarafom u noge. Kaže, izudarali smo, kaže, jedan momka i curu, kaže, u parku našli, kaže, sa tim šarafom sam ga udarao, kaže. Ne znam ni ko je, ni šta je mlad bio, kaže. Kako da se pokajem, kaže. To mi, kaže, izjeta. Ima, brate, nema pokajanja dok te on ne halali. A gdje ga naći? Ne znaš koga si udarao čovječe, ba, ej. Kaže, praktična dava išli mi, kada spričamo zlo na ulicama. Koji džel? Da u ratu to radio, možda bi komandant rekao, ba, nije dozvoljen to u ratu raditi. Gdje je šarafom čovjeka udarati? On išao u davu sa nogom od stola. I da poslije kaže, ljudi kaže, kažu da smo žestoki kada smo grupi. Pa taj koji je šarafa koji on radio kaže da si blag, jel? Čovjek šarafa okusio. Nije to lagano. Koliko ljudi je postupcima pojedinaca udaljen od islama. Kad te vidi i razumiješ, kaže, a uzu bila im šetan rađiva do čovjeka. Kako je namrgođen, ljud, taj arabi, kaže, čovjek im vidi, pokvari budan. Maš uvijek, no, neki ljudi misle da je ozbiljnost, namrgođenost i da on je čo ozbilja. To je, poslanik, kada je sada Enes opisao njega, kaže, kad mu lice vidiš, kaže, svjetlije od mjeseca, kaže, upola, ono punog mjeseca, kaže, 15. noći, kaže, u mjesecu. Sjaj! Može, brata, kad vidiš, ono, prepadneš. Selam i tavajles.
Nema salama ovako u ruku, da te lijepo zagrli. Vajles, koji je zdanini. Priđi, bo da. Pogotovo ako imaš u džamatu tri čovjeka sa bradom i tri bez brade. Uđe u džamiju, nađe dvojicu s bradom, izgrli ih, a on je bez brade, vajles po salama. To je greška. Njih treba da grliš, ove pusti, oni su ovako jednako tvoja babi. Zato su u džamatu pa 10 ljudi na 3 skupe pobijedili. Džemat od 10 ljudi, 3 džemata unutra imaju. Dede džemat, sami po sebi. Dede bio ljudi džami sam bio, bliku nije bilo, ne omladne, ni ovi, ni oni. Sad došli im ti ljudi, napravim nered, razumiješ. Znaš, dede ne voli ni djecu, ni ovoga, ni onoga. To on voli, ni petorca dolazili, mirno bilo, niko nije smetao. Imaš 2-3 brata tu, razumiješ? Imaš 2-3 sufije tamo, razumiješ? I ono, svako gleda ko plijen neki. Nema bratskog osjećaja. I onaj sufija uđe, vidi onog brata, razumiješ, kaže, ja bi mu bradu dlaku po dlaku iščupao. Kad ga voli. A brat vidi onog sufija, kad ja bi ga u ekseriju, kad sam sjetim se iz ikranja na njegovih, kaže, stvari. A dedo gleda, ja sve bi napravio istiru. I kada svi džemati šlanjaju, svi se poselame i svi se, ono, koga voli se, znaš, posle džemati. Tam niđe vese. Nema iskrenosti. Mi smo navikli da glumimo za Hollywooda. A svi znamo da je situacija katastrofalna iznutra. I ne radimo popravljanje te situacije, nego je status quo dobar. To je veliki problem. Jer da nam je poslanik, ali je se nam uzor, mi bi znali kako treba čovjek da postupi i sa svojom ženom i djecom i sa svojim komšijama i sa ljudima u globalu, u zajednici u kojoj živiš. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje, da iz dana u dan budemo sve bolji vjernici i sve veći sljedbenici poslanika, ali se nam i praktično i teoretski. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.